U današnjem izdanju emisije Znanje nikad dosta televizije 3M, poštovani gledalci, govorimo o uspesima baletskog studija Atena. U organizaciji Srpske asocijacije plesnih organizacija u Nišu je minulog vikenda održano državno takmičenje u modernom plesu. Plesači modernog plesa i baleta iz zemlje, njih 600, među kojima su bili i Ljubljani. Nadmetali su se u svim kategorijama, od najmlađih do seniora, u dobrom raspoloženju, u sportski duh, lepo druženje i navijanje. Srbija je izabrala svoje predstavnike. Baletski studio Atena se predstavio sa 64 igrača, dvoje solista, jednim parom i četiri grupne koreografije, i to u sljedećim kategorijama, dečijim, juniorskim i kategoriji odraslih. I svi su osvojili medalje, tačnije 7 koreografija, 7 nagrada. Pobednici ovog takmičenja, Risi iz Beograda, predstavljat će Srbiju na svjetskom i evropskom takmičenju. Oni su osvojili 11 zlatnih, 8 srebrnih i 5 bronzanih medalja. Bilo je ovo, poštovani gledalci, sve što smo vam pripremili u današnjoj emisiji Znanja nikad dosta televizije 3M. Hvala na pažnji, vaša Sara Marković.